Ekipa Melifere iz Novog Grada pobjednik turnira u malom fudbalu Prijedor 2023 sa 4:1 slavili su protiv ekipe Penda Bistrica KMF Policajac i tako su odbranili titulu koju su osvojili i prošle godine. Podigli su trofej i osvojili glavnu nagradu od 10.000 maraka. Pa ja se nadam da smo potvrdili ovom drugom titulom, znači odbranjenom titulom od prošle godine, da smo najbolja ekipa na ovoj Prijedorskoj regiji. Ako ne, možda Banjalučkoj čak. Po vama večerašnja utakmica? Veoma težak protivnik, pravi protivnik po mjeri. Momci se borili, ali nažalost u nekim tim presnim trenucima bili smo bolji i dokazali da smo ipak najbolji u ovoj regiji. Iako do trofeja nisu došli, finalisti iz Bistrice su i više nego zadovoljni onim što su napravili, kao i samim turnirom. Prije svega da pohvalim organizaciju turnira. Po ovom večeras broju publike se vidi da je turnir vrhunski organizovan. Nagradni fond je jedan od najvećih sigurno ovdje na ovim krajevima. Ovom prilikom želim da čestitam, da pohvalim organizaciju i da to bude svake godine sve bolje i bolje. Suđenje je vrlo dobro, sudije su odradile svoj posao, na terenu se igralo čisto, bolja ekipa, spretnija, sretnija, u finalu slavila. Doćemo i narodne godine i pokušati da idemo do kraja. Treće mjesto zauzela je ekipa MaxBet u finalu u veteranskoj konkurenciji FSA Prijedor je sa 2:0 pobjedila Tica Inox. Igrala su se i finala u 4 omladinske kategorije, a pobjednici su Melifera, Autogagi, Rebels i Bodo Taxi. Sve u svemu organizatori su zadovoljni ovogodišnjim turnirom jer se moglo uživati u 20 dana vrhunskog fudbala. Zadovoljni smo svim viđenim, posebno ove zadnje 3 večeri kada je dvorana bila ispunjena do posljednjeg mjesta i kada smo stvarno uživali u odličnom fudbalu. Nadam se da smo opravdali povjerenje naših gledalaca i svih ljubitelja fudbala i da ćemo i dogodine isto to da učinimo. Ukupni nagradni fond je iznosio 15.000 maraka. Turnir su podržali grad Prijedor i brojni sponzori.